Usvajanjem informacije o izvršenju budžeta u prvom polugodištu tekuće godine i nacrta strategije omladinske politike u naredne 4 godine, u Laktašima je rad završio aktuelni saziv Skupštine opštine. U protekle 4 godine održano je 40 skupštinskih zasjedanja, čije usvojene odluke su realizovala dva načelnika. Za razliku od opštinskih skupština u Gradišci Srpcu, koje sjednice nisu organizovali u protekle 2 godine, zbog političkih nesporazuma i blokada, Skupština u Laktašima je realizovala sve planirane aktivnosti i značajno doprinjela konsolidaciji budžeta. Ovom sazivu zahvaljujem se na vrlo fer i korektnoj saradnji i smatram da su svi odbornici bili zaista na visini zadatka, potpuno su bili odgovorni prema onima koji su ih birali. Nastavljamo kontinuitet zaista ozbiljne financijske discipline. Rashodi u odnosu na prethodnu godinu su otprilike na istom nivou. Zaista ozbiljne financijske discipline i konsolidacije budžeta. Otprilike je potrebno još neke naredne 2 godine da bi se budžet mogao dovesti u situaciju da se mogu planirati ozbiljni kapitalni i veći financijski zahtjevniji projekti na području naše opštine. Za relativno dobro stanje u budžetu zasluge pripisuje skupštinska opozicija. Kažu, njihov glas je uvažavan kada se usvajao i kreirao glavni financijski dokument. Najveće zamjerke opozicija je davala na trošenje sredstava što se tiče izgradnje sportskog rekreativnog centra Dvorana Laktaši, za izdvajanja za izgradnju rasvete i samo kreiranja budžeta. Na posljednjoj sjednici u ovom sazivu odbornici su razmatrali informaciju o stanju u oblasti vodosnabdijevanja i radu opštinskih inspekcija.